cenjene kolege. I želim zadovoljstvo što mogu da vas pozdravim u ime Istorijskog arhiva Beograda na jednoj, slobodno se reći, specifičnoj izložbi. Moram izdati podatak jedan i moju sugestiju, kada, ima to jedno dve godine kad su moje kolege ili su koleginice iznali ideju da bi mogli da napravimo ovu izložbu ovakvog tipa i sa ovakvim sadržajem. Ja sam imao jednu dozu skepse, pitao sam im prvo, pa imate li materijala za to? Da nije to možda... Međutim, kao što vidite ili ćete videti, i to pokazuje ovdje građe koje se nalazi u Istorijskom arhivu Beograda, i siguran sam da već na ovim prvim reakcijama koje sam imao priliku ovde da malo pokupi pre izložbe, ako mogu tako da kažem, da će izložba pobuditi interesovanje ne samo stručne javnosti. Ja vam čestitam na takvama izložbe Draganu Tašinović i Ireni Kolarić-Sanović na trudu koji su uložili oko izložbe i ostalim saradnicima arhiva, jer verujte nije bio mali posao uraditi ovakvu izložbu i ovakvu postavku. No, siguran sam da ćete kroz ovu izložbu, kao što reče gospođa Prica, na neki način vidjeti ne samo razvoj muzike u tom periodu, nego da ova izložba kao ona istakla, kao i ovaj film što smo danas vidjeli iz njega, može se vidjeti možda razvoj jugoslovenske države u tom vremenu, što je neizbežno, da se prolama kroz razne sfere pa i kroz muziku. Thank you.
Veliko mi je zadovoljstvo što mi je ukazana čast da otvorim izložbu Muzika u Kraljevini Jugoslaviji, kao jedan put i čestitke Istorijskom arhivu Beograda i kolegama sa Katedre za muzikologiju Fakulteta muzičke umetnosti na ovom vrednom i značajnom poduhvatu. Arhivi su dragocene riznice pune bisera koje povremeno otkrivamo i s kojih iznosimo stvari koje potom kontekstualizujemo na određen način, čineći da zablistaju u trenutku i na novom mestu kao i da progovore o vremenima iz kojih su došle, da bismo ih potom vratili na njihovo stalno mesto i čuvali ih do nekog sledećeg trenutka kada će nam opet zatrebati za stvaranje novih događaja i drugačijih konteksta. Nema sumnje da je neophodno otkrivati arhivska dokumenta koja predstavljaju osnovu sadašnje i buduće naučne građe, kao i neupitnog svedočanstva o značajnim kulturnim događajima, u ovom slučaju muzičkim, prilikama i ličnostima i određenim periodima naše istorije. Stoga ovu izložbu doživljavam kao i doživljavamo svi kao događaj čiji se značaj meri, među ostalim, i našom ogromnom željom da saznamo šta je i kako bilo, jer na temelju ovih saznanja možemo graditi nova. Idući tragom Istorijskog arhiva Beograda, izložba donosi sećanja na muzičku baštinu države koja odavno ne postoji, u kojoj su postavljeni temelji razvoja današnje muzičke scene i muzičkog visokog obrazovanja na našim prostorima. Izložba takođe na sveobuhvatan način svedoči o tekovinama Kraljevine Jugoslavije, njenim dometima i slabostima u oblasti umetničke muzike, ali takođe u ukupnom ambijentu u kojem su institucije stvarane, pa kao takva ona nesumnjivo predstavlja dragoceni trag, ne samo za muzikologe i istoričare, već i za istraživače u različitim oblastima društveno-humanističkih nauka. Postavka koja je pred nama otkriva mnogo toga što nismo znali, što smo zaboravili ili na što nismo obraćali pažnju. Takođe nam učila da sinhronijski i dijahronijski pratimo određene pojave i simptome vremena, u kojem su nastajale najuglednije institucije, orkestri, mediji, u kojima su stasavale znamenite ličnosti muzičkog života Kraljevine Jugoslavije. Interesantno je primetiti koliko je samo zanimljivih istovremenih događaja koji su odredili istoriju kulturnog života bivših jugoslovenskih zemalja. Tako, na primjer, uočavamo da mu kranjici i zajci umiru baš početkom ovog perioda, iste 14. godine, da se, naravno, 1914. u 20. kada se Beogradska opera i Zagrebska filharmonija osnivaju iste 20. godine, da Beogradska i Sarajevska filharmonija se osnivaju takođe 23. godine, kao i da se radne stanice osnivaju gotovo istovremeno u Zagrebu, Ljubljani, Beogradu 26. 28. i 29. godine. To nam govori o prioritetima, strategijama i težnjima jednog vremena i jedne države u njemu. Poseban kvalitet ove izložbe čini podsjećanje na najutjecajnije generacije kompozitora u srpskoj istoriji muzike, istinske začetnike muzičke moderne kod nas, Konjović, Milojević, Hristić i predstavnike prvih avangardnih stremljenja u našoj muzičkoj kulturi, od te otvorene u delima kompozitora školovanih u Pragu, Čolić, Vučković, Hristić, Ljubica Marić. Svi ovi kompozitori su svojim ukupnim delovanjem dominantno uticali na razvoj najvećeg broja muzičkih institucija u periodu između dva rata. To se posebno odnosi na Srbiju, u kojoj bez Stanislava Miličkog ne bi bilo Beogradske opere, bez Miloja Milojevića ne bi bilo Univerzitetskog kamernog udruženja Kolegijum muzikom, bez Koste Manojlovića, Stevana Hristića i Petra Stojanovića ne bi bilo Muzičke akademije, danas ugledno Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu. Iz izložbe se jasno vidi da su Beograd, Zagreb i Ljubljana bili pravi centri sa razvijenim muzičkim institucijama. U ostalim delovima zemlje te institucije nisu postojale, već su aktivno bila jedino pevačka društva. U Sarajevu do duše deluje filharmonija od 1923. godine i lično bih voleo da znam nešto više o njenom delovanju, što u ovom trenutku nije slučaj. Dakle, jasno je da se muzička kultura razvijala nejednakim ritmom na tlu tadašnje Kraljevine i u duhu protivrečnog identiteta tri naroda, formiranog između anahronih pojava i stremljenja ka modernim evropskim tendencijama. Najzad moram da primetim da je ova izložba deo liste ili spiska koji, za kojim Umberto Eco kaže da nikada nije konačan i čiji su svi delovi podjednako važni i snažni. Ove liste koje se poprimeno objavljuju, kao što je to sada slučaj, nisu sakrivene sa nekom posebnom namerom. One su samo arhivirane, a to znači da je njihova dostupnost neupitna, samo nije određen trenutak kada će se pojedini delovi spiska izdvojiti, osvetljiti i postati privremeno i trajno vidljivi javnosti.
lista koja je za ovu priliku, da tako kažemo, izvučena iz arhive jeste ili može biti deo nekih drugačijih, većih ili manjih lista i kao tako ona može poslužiti za buduće istraživanje muzičke i kulturne baštine međuratnog perioda na ovim prostorima i zbog toga je ova izložba tako dragocena. Jer sećanje i saznanje o stvarima kojih se sećamo daju smisla o svemu što živimo u sadašnjem trenutku. Još jednom hvala svima koji su ovu izložbu osmislili, ostvarili i učinili dostupnom javnosti. Posebno zahvaljujemo Istorijskom arhivu Beograda. Hvala vam. Veliko mi je zadovoljstvo zato što možemo da se pridružimo priči o radu našeg arhiva koji dakle se trudi sa vama i vašim kolegama, ne samo dakle da onako marljivo skupljate podatke i da kad se kaže arhiva da se radi o nekom, što bismo rekli, administrativnom poslu, ovde se radi opak o spoju čuvanja dakle tradicije i kulturi sećanja, kako je dan put i rekao sam profesor Zoran Erić koji će i otvoriti ovu izložbu. Uvedite nas malo u priču, rekli ste mi ne postoji neki osnovni datum zašto je sada muzika vezana za Kraljevinu, dakle i to naše istorijsko doba, kako ste došli u stvari na ideju i naravno o vašim kolegama. Izložba je nastala na osnovu arhivske građe koja se čuva u Istorijskom arhivu Beograda, koja je pohranjena u fondovima i zbirkama Istorijskog arhiva Beograda, koji su od velikog i izuzetnog značaja. Ja bih vam prilikom napomenula građu Južnoslovenskog pevačkog saveza, koju smo pripremajući ovu izložbu najviše i konsultovati, takođe i fondove Muzičko društvo Stanković i Muzičku školu Mokranjac. Da. Inače, ova vaša, kako bi se rekla, galerijski prostor, jel tako, arhiva yes. Grada Beograda, je veoma aktivan. Yes. Kada se osvrnete do sada, imamo vremena ipak da kažemo na šta ste najviše ponosni, kakvih je sve događanja bilo ovdje. Pa bilo je jako puno izložbi, naročito u periodu od 2004. godine. Imali smo razne izložbe koje su ovde, jeste. Imaćemo danas i muzički, je li tako, deo? Da. Tako pa da. Ovo je prva izložba koja je ovakvog muzičkog karaktera, koja se osvrće na muziku u Kraljevini Jugoslaviji. A da, pri tome imate, je li tako, i imat ćete jedan mali orkestar, kako jest, bismo rekli. Imat ćemo i orkestar, gudački kvintet Biničkog, jeste. Kako izgleda život arhiva kada se postavlja, kada je sve to, znači, dostupno? Je li ima građana, je li ima ljudi koji dolaze tokom dana i koje je radno vreme u stvari? Pa naravno, radno vreme čitaonice je od 7:30 do 16:30. Imamo jako puno istraživača na godišnjem nivou koji istražuju razne teme, rade razne radove, izložbe, doktorske disertacije, magistarske, master radove. Ali je dostupno dakle ljudima koji žele tako samo da uđu i da posete izložbu. Kako izgleda vaš rad i koliko ste vi u stvari dali svoj doprinos ovoj izložbi? Na čemu možemo da se zahvalimo? Pa mi smo na ovoj izložbi radili otprilike 2 godine, ja i koleginica Irena. Prikupljali smo dokumentaciju koja je podeljena ovde u 7 tematskih celina, znači muzičko obrazovanje, muzička društva, kompozitore smo radili, društveni život, prožimanje kultura, horsku muziku, vojnu muziku, crkvenu muziku. Fotografije koje vidimo, dakle, da li je u vašem vlasništvu ili da, ste... Da, fotografije su sve u vlasništvu Istorijskog arhiva Beograda, to su fotografije iz Južnoslovenskog pevačkog saveza, uglavnom fonda, i iz muzičke škole Mokranjac i Stanković, muzičkog društva Stanković, da. Dakle, ovde ima nekih vrlo retkih stvari u našem kratkoj pripremi. Rekli ste mi da ima nekih, kako bismo rekli, nečega što nismo do sada čuli, videli ili kako, na što možemo da obratimo. Pa jest, pa ova građa je manje korišćena, znači nisu dovoljno istraženi fondovi, tako da neke od ovih eksponata posetioci će imati prvi put priliku da vide. Dakle,
život, jel tako, galerije, koliko traje izložba? Pa izložba traje od 15. do 28. decembra, jest. Kada se uđe u 2018. da li tada možemo nešto da razmislimo šta će biti ovde ili imate već u planu? Pa nemamo za sad još u planu, uvek, da još uvek tek treba da bude. Tek treba. Da. Vaš neki, kako bismo rekli, rad u arhivu, kako izgleda ta priprema, da li vi imate neke ideje, čime biste želeli da se bavite, šta da pokrenete ili je to ipak na neki nivo? Pa imamo, imamo ideje, ali ne bismo sada. A, ne bismo da, sada. Da, tako da imamo nešto, neće biti sledeće godine u planu, pošto nismo u mogućnosti, ali već one tamo godine smo planirali da... Koliko ste tehnološki zadovoljni, koliko se arhiv modernizuje što se tiče čuvanja dokumenata i svega, da li je to sve na nekom zavidnom nivou ili još uvek nešto želite da nabavite? Pa jeste, mislim, na zavidnom nivou, mada bi moglo da se još i poboljša po pitanju digitalizacije nekih fondova. Hvala. Pa ova izložba, kao što je koleginica prethodno rekla, nastala je sa idejom da se javnosti prikažu dokumenti koji su nastali radom institucija koje se bave muzičkim obrazovanjem, odnosno koje su se bavile obrazovanjem iz oblasti muzike i ne samo obrazovanjem, već izgrađivanjem i stvaranjem budućih kadrova koji će moći da se bave muzikom i da na dostojan način prikažu i dela i stvaraju zapravo na delima njihovih prethodnika, kao što je kompozitor Stevan Stojanović Mokranjac i Kosta, jeste, Kosta P. Manojlović i drugi. Inače, svaka izložba, pa i ova koja se danas otvara u Istorijskom arhivu Beograda, pre svega nastaje najpre jednim dugim istraživačkim radom. Istraživački rad obuhvata i samu selekciju dokumenata, ali obuhvata i konsultovanje stručne literature koja je neophodna za rad na bilo kojoj izložbi. Ja sam želela takođe još da se nadovežem na vašu temu. Bilo je značajno, ove godine je proslavljeno i 80 godina Muzičke akademije u Beogradu. Tako inače je. Ona, dakle, je li tako, pripada tom? Tako je, 1937. Da, godine. Značajno. Jeste li, značajno je pomenuti da muzički centri Kraljevine Jugoslavije jesu Zagreb, Ljubljana i Beograd. Međutim, u Beogradu je Muzička akademija osnovana 1937. godine, a u Ljubljani 1938. a u Zagrebu daleko ranije, 1921. godine. Zagreb je naime grad za koji možemo reći da je u ovoj oblasti razvoja muzike i muzičke kulture bio prvi u Kraljevini Jugoslaviji u posticanju razvoja, dakle, jeste, posticanju kulture. Razvoja muzičke kulture i zalaganju za stvaranje osnova, budućih osnova za razvoj muzičke kulture, što je veoma važno. Imate nešto što biste želeli da izdvojite što se dokumenata tiče, na šta ste vi takođe, možda možemo reći, ponosni, ali da drago je što to vam je drago što je izloženo. Pa možda bismo mogli da izdvojimo dokumenta Fonda Južnoslovenski pevački savez, koji je pohranjen u Istorijskom arhivu Beograda i koji je u skladu sa Zakonom o kulturnim dobrima Republike Srbije kategorisan kao fond od velikog značaja, a to jesu dokumenti koji svedoče o radu institucije koje su se bavile muzikom i ne samo institucija, već i njihovih članova, znači pevačkih društava, muzičkih škola, muzičkih društava, a to su ovi dokumenti koji se nalaze iza nas, ove fotografije i dokumenti iz kojih možete ne samo pročitati o nekom određenom događaju koji je dokument, o kome dokument svedoči, već možete osetiti tu pozitivnu energiju sa kojom su, jeste, duh vremena i pozitivnu energiju sa kojom su umetnici, članovi društava nastupali. Jer članovi društava nisu bili samo umetnici, već su bili talentovani ljudi koji su se bavili pevanjem, pa tako u određenim
horovima, među članovima zapravo hora, postoji puno članova koji su bili radnici, takođe domaćice, ali su, eto, volele da nastupaju i da pevaju tim horovima. I da se druže, da. I da se druže. Kako vama izgleda sada kada se osvrnu, to je jedan veliki period, je li tako, istorijski? Da, dug. Kao da je tada društvo imalo jedan određeni, je li tako, nalet i poriv da se to održi, ta kultura. Mi danas, dakle, ipak malo stojimo sa time, ako razmišljamo i o novoj zgradi muzičke akademije, tada je bio taj neki veliki, je li tako, zamah. Pa, možda bi o tome trebalo da govore muzikolozi, ali sa druge strane, imajući uvid u dokumenta koja se čuvaju u Istorijskom arhivu Beograda, mogla bih da kažem da su umetnici uvek imali isti problem, da su se često suočavali sa problemom besparice, da nisu bili adekvatno plaćeni za svoj rad, da su sa druge strane pokušavali da uvedu neke nove tendencije u oblast muzike, pa su zbog toga bili osporavani, ali imajući u vidu da je recimo Kosta P. Manojlović učestvovao, bio jedan od inicijatora osnivanja muzičke akademije i bio prvi sekretar Južnoslovenskog pevačkog saveza, možemo reći da se trudom sve postiže. Da, ja sam htela samo da možda naglasimo i taj neki period kada je dakle u toj kraljevini, jel tako, bilo značajno da se dodeli jedna zgrada muzičkoj akademiji, pa eto, apelujemo da možda bi bilo dobro da vratimo taj duh, pa da i danas se neko seti da... Sigurna sam da će kolege, umetnici i muzikolozi to da podrže. Ja vam se zahvaljujem i onda ćemo otkrivati, jel tako, teme o kojima ćete se vi baviti u 2018. godini i onda će ljudi moći, jel tako, da posete i vaš sajt ili sve ono što ih zanima. Kao što je vaša koleginica rekla, arhiv je otvoren, jel tako, za naučne radnike. Tako je, tako je. Studente, da. Tako je, arhiv je institucija koja je uvek otvorena za mlade istraživače i za sve druge građane koje interesuje sadržaj arhivske građe. Naša čitaonica je svakim radnim danom otvorena od 7.30 do 16.30 časova i na dnevnom nivou sigurno čitaonicu poseti preko 20 istraživača koji istražuju različite svrhe, kao što je koleginica rekla, ne samo u naučne svrhe, ali ponajviše u naučne svrhe, već i u druge svrhe. Kako se postaje član, da li se može doći sa nekim, je li tako, onako se najavljuju ljudi, kakva je mogućnost korišćenja? Pa korišćenje arhivske građe je dostupno svima, s tim što se poseta čitaonici Istorijskog arhiva Beograda uglavnom najavljuje dan ranije, a može se najaviti telefonskim putem ili putem e-maila. Thank you.